Poštovani gledalci, dobroveče. Pratite novo izdanje dnevne informativne emisije Neoninfo. Danas je u Kalesi obilježena 28. godišnica od ubistva tri policijska službenika Seada Bukvarevića, Zijada Živčića i Seada Avdića. Članovi udruženja Kalesijska policija od 1991. do 1995. godine i porodice poginulih Seada Bukvarevića, Zijada Živčića i Seada Avdića, kao i mnogobrojni građani općine Kalesija, danas su obilježili 28. godišnjicu od ubistva policijskih službenika polaganjem cvijeća na spomen obilježja kao i učenjem Fatihe. Na današnji dan 1992. godine, vršeći dužnost odbrane i bezbjednosti Bosne i Hercegovine kao žrtve terorističkih napada srpskih ekstremista iz Dubnice i prve žrtve agresije na području općine Kalesija, svoje živote dali su Sead Bukvarević i Zijad Živčić. Dan poslije, na barikadama koje su se pojavile nakon ovog zločina, ubijen je i policajac iz rezervnog sastava Sead Avdić. Ovo su najteži trenuci kad se kolege sjećaju kolega koji su, kad je bilo najpotrebnije, dali ono što im je najbitnije, svoje živote. Oni su bili primjer svih nas i mi ih ne smijemo zaboraviti. Narod koji zaboravi događanja kojima su bilo u prošlosti, on neće imati ni svoju budućnost sigurno. Iz udruženja ističu i da žele u centru Kalesiju raditi spomen obilježje u čast ubijenih policijskih službenika, te se nadaju da će imati i podršku od općine Kalesija. Mi ćemo, ako Bog da, odnosno mi smo već pokrenuli inicijativu, pretočili je u djelo i napravili protokol, odnosno program i uradili projekat naš spomenika, jednog zajedničkog spomenika koji ćemo, ako Bog da, uraditi do naredne godine, tako da ne bih obilježavanja bila ovako po putu i tako dalje. To ćemo negdje u centru Kalesije. Projekat je već završen. Sve je predato u ruke opštinske vlasti i nadamo se da će nam oni to pozitivno riješiti. Načelnik općine Sead Džafić kazao je da su ovakvi događaji itekako bitni za Kalesiju jer se čuva sjećanje na ubijene policajce kao i na sve šehide koji su svoje živote dali za odbranu Bosne i Hercegovine. Ovo je izuzetno bitno za građane Kalesije da ovo nikada ne zaboravi generacije koje dolaze poslije nas. I ovaj puta moram da kažem da ne odazivamo se u broju onolikom koliko bi trebali, da se odazovimo, da odamo počast ovim ljudima koji su nam omogućili da imamo svoju državu. Puno je žrtava bilo i rekao sam više puta da ova naša Kalesija i cijela Bosna i Hercegovina, pogotovo ovaj dio gdje žive Bošnjaci, je natopljena krvlju. Mi Bošnjaci moramo voditi računa o svakoj našoj žrtvi, o svakom našem poginulom borcu, o svakom borcu koji je danas još živ, a da ne pričamo o porodicama koji su dali svoje najmilije sinove, očeve. To moramo posebno njegovati, moramo posebno voditi računa. On je osim toga kazao i da će pružiti svoju podršku za izgradnju novog spomen obilježja u centru Kalesije. Prema brojnim dokazima i tvrdnjama svjedoka, kalesijske policajce 12. marta 1992. godine ubio Rade Janković iz Dubnice, član tadašnjeg SDS-a. Međutim, ni Rade Janković kao ni ubica Seada Avdića nikada nisu procesuirani. Porodice Zijada Živčića, Seada Bukvarevića kao i Seada Avdića nadaju se da će jednog dana pravda ipak biti zadovoljena, da će počinioci ovog gnusnog djela za to i odgovarati. Obavještavaju se profesori predškolskog odgoja i profesori razredne nastave koji su završili obuku za provedbu programa predškolskog odgoja, a koji se nalaze na evidenciji službe za zapošljavanje, da se jave u zgradu općine Kalesija do petka
20. marta u kancelariju broj 28 u periodu od 8 do 15 sati radi eventualnog angažmana za provedbu obaveznog predškolskog odgoja i obrazovanja u školama na području naše općine. Riječ je o provedbi obaveznog predškolskog odgoja i obrazovanja u trajanju od 150 sati. Vruć krompir naziv je knjige autorice Adisije Tufo, čija je promocija trebala biti održana 13. marta 2020. godine u Gradskoj biblioteci u Kalesiji. Promocija knjige je prolongirana zbog već sada pandemije koronavirusa. Iz Udruženja snaga nezavisne žene Kalesija kažu da su sve planirane aktivnosti prolongirane do daljnjeg, a o održavanju istih javnost će biti blagovremeno obavještena. Najpopularniji kulinarski šou u Bosni i Hercegovini je šou 100 za 4. Daje priliku gledateljima da pokažu koliko su vješti u kuhinji, ali i dekorisanju stola i stvaranju ugodne atmosfere. Svoje umijeće u kuhinji pokazale su i Kalesijke koji su po nekoliko puta predstavile se kao dobre domaćice. Već dvije sezone voditeljica kulinarskog šou 100 za 4 koji se prikazuje na OBN televizije Samra Menzilović-Ćatić, koja prije svega ističe svoju ulogu majke. Zahvaljujući ovoj emisiji, Samra kaže da je sa svojom ekipom obišla Bosnu i Hercegovinu, upoznala mnoge ljude, naučila kuhati nova jela. Nekoliko puta bila je i u Kalesi. Kroz smijeh kaže da su upoznali skoro sve žene i ušli u sve domove. A na pitanje kakve su kalesijke domaćice, voditeljica odgovara: odlično, odlično, divno kuhaju, još bolje su domaćice i stvarno se pohvale. U kulinarskom šou kuhali su i dječaci i djevojčice te pokazali zavidno umijeće. Djevojčice od 13 i 12 godina bilo je i 6. raz je bilo zaista. Nedavno smo imali u Tuzli u Lukavcu jednu grupu tako mladih dama koje se prijavile. Moram reći da je to lijepo da vidimo da se tako mlađi naraštaj želi uopšte baviti kuhanjem. Danas je to rijetko, se sve i drugo zanima. To kažem iz svog ličnog iskustva jer imam kući jednu od 13 godina, tako da znam da je stvarno da ih mora to zanimati da bi se prijavili. Ovo je dosta lijepo bilo vidjeti, evo, u ovoj sezoni pogotovo da je bilo ti mlađih i dječaka i djevojčica, ne samo djevojčica, koji su kuhali, koji su sjajno snašli i svaka im čast na tome. Potrebno je dosta hrabrosti da tako neka mlada osoba prvi put stane pred kameru i još pritom da kuha. Već 5 puta u emisiji 100 za 4 kuhala je i Senada Aščić iz Masla, koja je sa voditeljicom pominute emisije konstatovala da se žene sve više vraćaju tradicionalnim jelima. Imaju sjajni recept, a ne samo ja, moja cijela porodica, puno je žena u mojoj porodici, tako da one su sve probale skoro recepte i traže da im pošaljem recepte kad gledaju jer im se nešto stvarno dopalo i onda traže da im se objasni kako to šta, ako su šta propustile i zaista ukusnih jela je tu bilo mnogo i zanimljivih. Ekipa OBN televizije, odnosno kulinarskog šoa na setu, bude i po 14 sati, a priču o tome možete pogledati u emisiji Sasvim neobične priče, koja je na programu Neon televizije utorak u 19 sati. Svjetska zdravstvena organizacija proglasila je globalnu pandemiju koronavirusa. Pandemija nije povezana sa težinom bolesti ili stopom smrtnosti, već sa geografskim širenjem. Prema Svjetskoj zdravstvenoj organizaciji, pandemija se proglašava kada se nova bolest za koju populacija nije razvila imunitet počinje ubrzano širiti svijetom. Potvrđena su 4 nova slučaja koronavirusa u entitetu Republika Srpska, rekao je Alen Šeranić, entitetski ministar zdravlja i socijalne zaštite, te u Bosni i Hercegovini sada ima ukupno 11 oboljelih. Građani treba da pokušaju da izbjegavaju bliske kontakte prilikom pozdrava, drže odstojanje u redu na kasi u supermarketu tako što ćete kolica držati ispred sebe, držite odstojanje jedni od drugih pred šalterima banaka itd. U Tuzlanskom kantonu za sada nema oboljelih.
Vrhunac izbijanja koronavirusne bolesti u Kini je završen, izjavio u četvrtak glasnogovornik Nacionalne zdravstvene komisije. U Španiji, drugoj zemlji po broju oboljelih od koronavirusa u Evropi, nakon Italije, epidemija bi mogla potrajati 4 mjeseca, rekao je u srijedu dužnosnik Španske zdravstvene službe. U većem dijelu zemlje jutro sunčano uz malu do umjerenu oblačnost, tokom dana postepen porast na oblake. U večernjim satima u većem dijelu Bosne se očekuje kiša. Vjetar prije podne slab jugozapadni, a poslije podne slab do umjeren sjeveroistočni. U drugom dijelu dana na sjeveroistoku Bosne su mogući jaki udari vjetra. Jutarnja temperatura od 4 do 10, na jugu od 9 do 13, a dnevna od 15 do 21 stepen. Izdanje dnevno informativne emisije Neon Info za 12. mart 2020. godine završili smo informacijom o vremenu. Hvala vam na pažnje, a vašoj pažnji preporučujemo da pogledate sportsku emisiju Time Out. Donosimo vam priču o školi odbojke u Rajincima. Ugodnu večer želim vam ekipa Neon Televizije.